Predsednik opštine Šid Predrag Vukovović uručio je u sali Skupštine opštine ugovore o stipendiranju studenata koji su ostvarili pravo za stipendiju u školskoj 2017-2018. godini. Po završetku izjavio je da je obaveza lokalne samouprave da obezbedi nova radna mesta za zapošljavanje studenata kad završe svoje studije. Danas uručeni ugovori najboljim studentima sa teritorije opštine Šid. Njih 95 ostvarilo je pravo na stipendiju u iznosu od 7.500 dinara. A opština Šid nastavlja tradiciju ulaganja u mlade ljude. Mi se nadamo da će ova stipendija njih motivisati da budu još bolji, a naša želja je da se vrate u Šid, a mi da obezbedimo radna mesta i uslove za što bolji povratak i siguran povratak u Šid. Na konkursu za dodelu opštinskih stipendija u školskoj 2017-2018. godini konkurisalo je 126 studenata, a 95 je ostvarilo pravo na stipendije prema kriterijumu iz odluke o načinu ostvarenja prava na materijalne pomoći deci, učenicima i studentima sa teritorije opštine Šid. Beležimo šta kažu i sami stipendisti. Zahvaljujem se predsjedniku opštine Predragu Vukoviću koji nam je obezbijedio ove stipendije. One će nam pomoći u plaćanju nekih obaveza što se tiču doma, hrane i drugih obaveza i one će nam pomoći kao postica će nam biti da budemo što bolji i da predstavljamo ovu opštinu u najboljem svjetlu. Sigurno će nam stipendija svima pomoći u raznim i aktivnostima i obavezama za kako za prevoz i ostale stvari koje imamo. Stipendija će pomoći u financijama, generalno u svim vrstama pomoći što se tiče ishrane, prevoza i podstrek za sav trud tokom srednjoškolskog obrazovanja. Visina stipendije u školskoj 2017-2018. godini iznosi 7.500 dinara, a 155 studenata koji su ostvarili pravo po ranijim odlukama imaju pravo na stipendiju u visini od 3.000 dinara.